Lučić, koji je bio pomoćnik komandanta vojne policije u bataljonu za moral i vjerska pitanja pri 65. motorizovanoj brigadi, čiji je komandant tada bio potpukovnik Milomir Savčić, rekao je da je naređenja koje je primao od komandanta glavnog štaba generala Ratka Mladića i načelnika za bezbjednost Ljubiše Beare dobio posredstvom svog komandanta Zorana Malinića i da su se odnosila na konkretna postupanja prema ratnim zarobljenicima. Svjedok je tokom ispitivanja tužioca Predraga Tomića potvrdio da on nijednog trenutka nije imao razloga da posumnja da će sudbina ljudi koje je predao u Bratuncu 13. jula 1995. biti tako tragično. Kada smo došli do Konjević polja, krenuli smo prema Bratuncu, što mi je bilo veoma čudno. Tamo smo na igralište stigli oko 18 časova. Ja sam imao naređenje da predam konvoj, ali nisam znao kome. Nisam znao gdje je otišao Beara, pa sam komandantu brigade Blagojeviću rekao da on mora preuzeti zarobljenike, naveo je Lučić. Svjedok je potvrdio osnovne elemente odbrane, a to je da nikad nikakvo naređenje u tom vremenskom periodu nije primao od generala Savčića, istakao je advokat Stojanović. Da je general Savčić to prema njegovom saznanju bio daleko više od 70 km u reonu Žepe i pod dva da je naređenja koje je primao od generala Mladića preko Malinića i od Beare preko Malinića bila sva u funkciji postupanja korektno sa ratnim zarobljenicima. I ključno, a to je ono što je pitanje tokom cijelog ovoga postupka, da li su pripadnici 65. zaštitnog puka u bilo kom trenutku imali svijest i znanje o sudbini ljudi koji su se predali, a ne bili zarobljeni. Oni su bili, sami su se predali kao pripadnici 28. divizije, gdje ovaj svjedok jasno potvrdio da niti jednog trenutka nije imao razloga da posumnja da će sudbina ljudi koje je on predao u Bratunac 13. uveče biti takva kakva je bila. Tužilaštvo je kao dokaz pokazalo telegram u kome stoje prijedlozi pomoćnika komandanta za obavještajno-bezbjednosne poslove generala Tolimira o postupanju sa zarobljenicima, ali nema nigdje potpisa generala Savčića, te samim tim telegram nije autentičan i nije prosljeđen Savčiću, tvrdi Stojanović. Taj telegram nema ništa, što bi rekao, kompromitujući sam po sebi, ali bi mogao biti problematičan u smislu da ipak, bez obzira što se nalazi u reonu Žepe, Savčić ima određena saznanja šta se dešava u reonu Kasabe. A to po stavu odbrane nije tačno. Savčić nema relevantna saznanja šta se dešava 13. tamo. Jer je na potpuno drugom zadatku. Tako da će borba oko ovoga telegrama biti itekako značajna i tokom daljeg postupka. Nastavak suđenja zakazan je za 12. oktobar, kada će svjedočiti konceptualni svjedok koji će govoriti o događajima u Srebrenici iz jula 1995. godine.